Oko 40 ljudi aktivno je radilo na predstavi prema dijelu velikog bosansko-hercegovačkog pisca Derviša Sušića, koji je cijeli svoj umjetnički period života pisao za Tuzlansko narodno pozorište. Kompilacija dramskog dijela Posljednja ljubav Hasana Kaimije i Pripovijetke Kaimija vratila je publiku u 17. stoljeće, ali i uvjerila da su tadašnje teme i danas na određeni način prisutne. Direktor Narodnog pozorišta Tuzla Mirza Ćatibušić kaže da je veliki trud uložen u predstavu, za što su već na određeni način nagrađeni i dobili dodatnu motivaciju za dalji rad. 16 glumaca, sjajni kostimi Vesne Teodosić, muzika Denisa Hadžića, scenografija Herija Jubovića. Mislim da je sve to utjecalo na jedan kompletan opšti dojam publike koja se, čini mi se, zaželila ovakvih predstava. Kao najljepša nagrada za sav trud i rad na ovoj predstavi dolazi i informacija da smo, evo, nakon 11 godina ušli u zvančnu konkurenciju susreta pozorišta u Brčkom, što sasvim sigurno predstavlja podstrek za dalji rad. Reditelj predstave Goran Damjanac iz Tuzle će, kaže, ponijeti mnogo dobrih utisaka. Nije mu prvi put da je u Tuzli, ranije je režirao dvije predstave u Teatru Kabare, a ovo mu je prva režija u Tuzlanskom narodnom pozorištu. Vrlo prijatan ansambl, ljudi u kući koji su me prihvatili, jako divna saradnja. Po onome što smo čuli od publike sinoć i preksinoć, predstava je uspjela. Očekujem da će predstava da ima svoj dug repertoarski i festivalski život. Ljubavi Zumrete utjelovili su Damir Mahmutović i Irma Zukić. Sušićeva djela na sceni Tuzlanskog pozorišta nisu izvođena 30 godina. Reprizna izvođenja komada Posljednja ljubav Hasana Kaimije najavljena su za 30. i 31. oktobar.